Prelazimo na kratak pregled štampe. Politika Priština blokirala i boce sa kiseonikom za KBC u Mitrovici. Fotografija Albanaca koji su juče u Dečanima spaljivali srpske proizvode. Zatim, danas, list danas, naslovna strana, između ostalog, glumci sinoć slavili pobedu i jubilej kuće, proslava 150. rođendana Narodnog pozorišta. Večernje novosti, ekonomska oluja, Srbima ne daju čak ni kiseonik, Albanci spaljuju našu robu, prete i nestašice lekova. Hleb već papreno je poskupeo, jogurt ide i do 300 dinara. Ekonomska oluja i naravno fotografija vandala, između ostalih i jedan poslanik koji je učestvovao u spaljivanju srpskih proizvoda u Dečanima. Blic Srbi u strahu, roba nestaje, Haradina ih preti, napeta situacija u južnoj pokrajini. Sportski žurnal ćemo na kraju, naravno, pre toga Srpski telegraf. Otkrivamo, ovako ćemo odgovoriti Albancima, Vučićen plan B za Kosovo, državni vrh Srbije dao instrukcije po kojima će se reagovati ako šiptari nastave sa blokadom robe. Samo jedan naš potez bi kosovsku privredu koštao stotine miliona evra. Alo, Albanci divljaju, Evropa se pravi luda. Teror pale srpsku robu kao nacisti knjige. Bolnice ostaju bez boca s kiseonikom, cene hrane na Kosovu i Metohiji lete u nebo. Srpska štampa takođe na crnoj listi. Predsjednik Vučić kaže, moramo se spremiti za dugu borbu, nezavisnost nećemo prihvatiti. Patrijarh poručio Prištini, urazumite se, desit će se katastrofa. Informer, pakleni plan ekstremista, šiptari spremaju bombaške napade na severu Kosova. Albanci ne daju da uđe ni kiseonik za bebe u bolnicama. Vučić, nećemo dozvoliti da bilo ko ubija Srbe, naslovna strana Informera. Kurir, teror na Kosovu, Srbi kao u koncentracionom logoru. Albanci srpskim bebama ne daju kiseonik. Na lomači pale sve što je srpsko, izgladnjuju ljude ludačkim cenama hrane, zabranili im srpsku štampu, skidaju srpske tablice s kola. Strašna bruka Evrope, evropski zvaničnici ćute na progon Srba. Vučić, ovo je nacizam, pale srpsku robu kao nacisti jevrijske knjige. Na kraju i sportski žurnal, naslovna strana, kapitan Orlova očitao bukvicu Mijetu Gaćinoviću posle neprimerene reakcije u sačionici zbog odluke selektora da ga zameni, Kolarov šta si osvojio, burno u našoj fudbalskoj reprezentaciji. Vidjet ćemo šta će se dalje dešavati. Sledi rubrika Beograd put, najnovije informacije, dakle, a zatim...